غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وبعد، بوشتوانا braćo i sestre po časnome dini islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Mi, fala Allahu Đallašanuhu, nastavljamo ovaj naš projekat ovih predavanja, tribina, druženja, ovog zikra srijedom putem Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Kao što vidite i znate, termin se promijenio. Tako da ćemo se u narednom periodu, inšallah, dok Allah to hoće, družiti sa akşam namaza. Moje je da odgovorno, po sunnetu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jer je sunnet njegov da se odgovorno radi svoj posao, ovaj posao i dalje radim, pa bilo tu 200 ljudi ili bilo 20 ili bila dva čovjeka, i tako ćemo inšala nastaviti. Ja sam do sada govorio uglavnom apstraktno i općenito i uopšteno o sunnetu Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Govorio sam o nekim stvarima koje smatram primarnim, iako ljudi smatraju da je nešto drugo primarno. Govorio sam, znači, o najvažnijem aspektu suneta, a to je prije svega ispravno vjerovanje, lakida, zatim lijepo ponašanje, pa u tom smjeru navodio razne primjere. Između onoga što je potrebno govoriti i što je lijepo govoriti, znači onog što ljudi misle da treba, ja se opredjeljujem za ono što je potrebno. No zadnjih nekoliko predavanja govorim malo ovim nekim svakodnevnim životnim stvarima sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da ću večeras nastaviti u tom smjeru i nadalje inšala. Možda je večeras samo početak jednog predavanja u dva dijela, vidjet ćemo koliko će vremena biti potrebno za to. Mi se držimo neke vremenske distance od 25 do 30 minuta, i koja minuta gore dole ovih predavanja, mislim da je to sasvim dovoljno. Ja naime danas ili večeras, bolje reći, hoću govoriti o svakodnevnom poslu, praksi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo bi se moglo nazvati jedan dan sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ove stvari koje ću nabrojati i spomenuti i obrazložiti, Muhammed alejhi salatu ve selam radio je svakodnevno. Onaj ko to praktikuje, sigurno praktikuje sunnet. Onaj ko to slijedi, sigurno je na putu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. O čemu se naime radi? Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je svakodnevno obraćao pažnju na namaz, obraćao je pažnju na džemat, obraćao je pažnju na nafile, obraćao je pažnju na zikr, obraćao je pažnju na dove, obraćao je pažnju na abdest, obraćao je pažnju na učenje Kur'ana. To su ti neki sedam segmenata koje je svakodnevno, svakog dana praktikovao u različitim vremenskim periodima Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prije svega namaz. Onaj koji izostavlja namaz i ko ne klanja redovno namaz nije na putu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ima ljudi koji su dobri u izvršavanju ljudskih prava, tako da kažem. Ne mislim općenito što se priča ljudska prava, mojte me pogrešno shvatiti, nego prava koji imaju ljudi, njegova porodica, na primjer, bliža ili daljna, pa jako požrtvovan za porodicu i za druge ljude,
ne čini zlo ljudima, ne čini zuluma, ne remeti ljude u njihovim pravima, ali je prema Allahu i Allahovim pravima jako nemaran. Takav čovjek kaže, ja nikome zlo ne činim. Kad ga Allah iskuša zbog onoga što je zaboravio na Allaha, on se ibreti, jer u njegovoj percepciji postoji samo ta ljudska dimenzija, on je zaista dobar prema ljudima, pa što mi Bog ovo dade? Znači ja odjelujem, pazim na rodbinu, ali nikada Allahu nije učinio seđdu. Allah možda zbog toga što je dobar prema ljudima, želi mu dobro, jer je zaboravio na Allaha, pa ga Allah iskušava, ne bi li se Allaha sjetio, pa izvršavao je Allahova prava, on to ne razumije. Znači namaz je osnovna stvar, lična karta sunneta Rasulullahovog Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A Allah dželešanuhu spominje naročito središnji namaz. Stedu billah, hafizu ala salati salavati wassalati l-wusta, ve kumu lillahi qanitin. Čuvajte namaz, naročito najsredišnji, i pred Allahom ponizno stojite. Koji je to središnji namaz? Spominje ga i Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada je bila bitka Ahzab, pa kad je od siline mušičkih napada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem propustio da klanja nekoliko namaza, naklanjao ih je tek iza ponoći, pa je rekao, odvratiše me od središnjeg namaza, salatul wusta, zatim kaže salatul asr od ikindije. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, onaj ko ne klanja ikindiju, propali su mu svi poslovi. Zašto? Zato što ljudi uglavnom u tom ikindijskom vaktu vraćaju se s posla, vole malo odmoriti, hoće da se opuste, nemarni su prema ikindiji i ikindija prođe. A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem zato kaže, ko ne klanja ikindiju, svi su mu poslovi propali. Jer on do tada radio, vjerovatno namjerava i poslije toga raditi, sve je to propalo, ko propusti da mu prođe ikindija. Jedan namaz, ako se svjesno pusti čovjek da prođe, ništa ga ne sprečava da klanja, dolazi njegova vjera i njegovo la ilaha illallah u pitanje. Znači, zbog jednog propuštenog namaza, jer sa namazom nema igre, on je stub islama. Zamisli stub jedne kuće da uzmeš i da ga rušiš, šta bi bilo s tom kućom? Vjerovatno bi se dobro protresla ako ne i srušila se. I zbog toga je islam ozbiljna stvar, ozbiljna vjera, i s namazom nema igre, nema šale. Neki smatraju, ako se računa od akšama, znači od akšama početak dana po lunarnom računanju vremena, da je središnji namaz u stvari sabah. Pa imamo akšam prvi, jacija drugi, treći, znači središnji je sabah. Međutim, većina učenjaka smatra da je to ikindija i ona se posebno apostrofira, i Allah dželešanu navodi ajet i hadisi Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem ukazuju na to. Kada je klanjao namaz u toku dana, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi gledao da bude u džematu, da se svaki namaz obavi u džematu. As-salatul džemaati khairun wa afdalu min salatil fadhi bi 27 darajatan, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Namaz džematski je bolji od namaza pojedinačno obavljenog za 27 deređa. Ovo treba da je vodilja, ovaj hadis treba da je vodilja svakome onome ko hoće da obavi namaz u džematu, kada krene da obavi namaz u džematu. Neka kaže sebi, idem obaviti namaz u džematu da mi nagrada bude 27 puta 27 deređa veća nego kada namaz obavi pojedinačno. Onaj ko čuje ezan, prolazi pored džamije, čuje ezan, a ne odazove se tom pozivu, pa makar i kući kasnije obavio taj namaz, on mu neće biti kabul, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko čuje namaz, a ne odazove se, namaz mu neće biti primljen, makar ga kasnije obavio. Što znači, kada se čuje poziv, ezan, a ničim nisi spriječan da se odazoveš, pa onako hladno prođeš ili te ne interesuje to što si čuo ezan,
poslije klanjaš taj namaz, on neće biti kabul, kako kaže Rasulullah s.a.v. Oni koji stanuju daleko od džamije, pa čuje ezan kada se uči razglasom, on nije toliko obavezan da se odazove koliko onaj koji stanuje bliže džamiji, koji kada bi se učilo i bez razglasa samo glasom, dopirao bi do njega taj poziv jezan. On je obavezan da se odazove kada čuje poziv muezina i da dođe u džemat. Ali, čini mi se nekako da oni koji stanuju najbliže džamijama, čije su nastambe, kuće, stanovi najbliže džamijama, da se najslabije odazivaju u džemat i da ih najmanje ima u džamiji. Ezan je veoma bitna stvar, džemat je zbog toga jako bitan. Neki učenjaci stoga kažu da je obaveza, vađib ili farz obaviti svaki namaz u džematu. Međutim, ukoliko čovjek ne čuje ezan, kažem, makar ga čuje kada se uči preko razglasa, ali ga ne bi čuo normalnim glasom, ko što je to bilo u vrijeme Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, nema tu vrstu obaveze da se odazove na svaki, ali što više odlaziti u džemat, to je naravno bolje. Naročito se i ovdje apostrofira u hadisu Rasulullah s.a.v. sabah i jacija u džematu. Kaže Rasulullah s.a.v. najteži namazi munaficima u džematu su sabah i jacija. A kad bi znali kolika je nagrada i šta se dijeli i šta se daje u tim namazima, dolazili bi u džemat makar puzajući. Makar, znači, puzajući, ne može drugačije, dolazili bi u džemat. Naravno, nakon namaza, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi obraćao pažnju na zikr. Kada bi klanjao namaz, obraćao bi pažnju na zikr, da se obavi zikr iza namaza. Kaže Rasulullah alejhi salatu ve selam, ko prouči ajetul kursiju iza namaza, samo ga smrt odvaja od dženneta. Što znači, onaj ko redovno nakon farza ili nakon namaza, jer se razilazi ulema šta je namaz kada ga spomene Rasulullah s.a.v., većina smatra da je to iza farza, u hanefijskom mesebu, znači kada se sve obavi, kada se završi sve što je propisano i od suneta, od farza u jednom namazu, pa ko prouči ajetu kursiju poslije namaza, samo ga smrt odvaja od dženneta. Ajetul Kursija je 255. ajet suretul Bekare. Najveličanstveniji ajet Kur'ana, kako ga naziva Rasulullah s.a.v. Tesbih dova poznata na ovim prostorima. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, i tako dalje. Znači, koga redovno uči, on je otvorio vrata dženneta. Samo smrt još stoji između njega i dženneta. Također kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko poslije svakog namaza prouči 33 puta subhanallah, 33 puta elhamdulillah, 33 puta Allahu ekber i 100. put, jer ovo 99, a zatim kaže 100. put, odnosno la ilaha illallah wahdahu la sharika leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in kadir, bit će mu oprošteni grijesi makar ih bilo komorske pjene. Ovdje se misli na manje grijehe. Ono što čovjek čuje, a ne bi trebao, ono što vidi i ne obori pogled, a ne bi trebao to da vidi, ono što kaže, a ne bi trebao, ti manji grijesi opraštaju se učenjem stalnog zikra iza namaza. Ovo, fala Allahu, se praktikuje i kod nas i u našim džematima, u našim džamijama. Poseban zikr na koji hoću obratiti pažnju i spomenuti, o kojem ljudi malo znaju, jeste jutarnji i večernji zikr Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, jutarnje i večernje dove koje bi učio mahsus hasaten posebno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa sabah namaza prije nego što sunce izađe i nakon ikindije do akšama prije nego što sunce zađe. U to vrijeme, bukreten ve esila, jutrom i naveče, odnosno prije izlaska i zalaska sunca, kako to Allah Đelešanu kaže, وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَسِيلًا, i Allaha slavi jutrom i naveče, posebne bi dove, posebne zikrove učio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Te dove, odnosno ti zikrovi, jutarnji i večernji zikr,
su jaka zaštita. Jaka zaštita od sihra Allahovom voljom. Nekako se kod ljudi ova vjera pretvorila samo u borbu protiv sihra. Kur'an se uči samo da se ljudi sačuvaju od sihra. Nije to poenta Islama. Nije to poenta objave. Ali eto, da bi se zaštitili i sačuvali, ovo nam ostavlja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Allah je dao taj sihr na zemlju, ali je ostavio i zaštitu. Nije nas ostavio nezaštićene. Ne mogu se naibretiti, čudim se ljudima koji kažu, pa nije sura Bekara dovoljna da se sačuvamo od toga, naudzubillah. Ili Felak i Nas. Pa što je to Allah onda objavio? Ti znači sumnjaš u veličinu i jačinu Allahovi riječi i smatraš da je sihr jači od toga. Sihrom i svim ostalim raspolaže Allah. I ako Allah hoće, nešto se desiti. Ako Allah neće, to se neće desiti. I ne može se desiti. Allah je svemoguć, ne šeitan. Šeitan nije svemoguć. Ne može da će on na tebe uticati ako Allah to neće. Ja ne sumnjam da mnogo nas, jer je zlog nefsa ljudi mnogo okolo, zavidni, pogani, pokvareni duša, mnogo nas pod nekim sihrom, koji je pokušao da ga napravi. Ali zaštitu Allah dao i učenjem Kur'ana, klanjanjem namaza, abdestom, ovim jutarnjim i večernjim zikrom, ti se zaštićuješ od toga. I sihr ne može ti protiv toga, ne može ti ništa. Znači, treba da razumijem ovu stvar i da je pokušamo razumjeti. Od tog jutarnjeg i večernjeg zikra jeste između ostalog. Da kad se završi namaz, uči se sura Ihlas, Felak i Nas poslije namaza. To je podne, ikindija i jacija. Uči se po jednom i ajetul kursija. Sa sabaha i akšama uči se po tri puta Ihlas, Felak, Nas. Uči se Elif, La, Mim. Uči se ajetul kursija, dva ajeta iza nje. Uče se dva zadnja ajeta Bekare. Uče se Kulidullaha evidu rahman, znači dva zadnja ajeta suratul Isra. Uči se Huallahu alladhi la ilaha illahu alimul gajbi ve šehade, znači tri zadnja ajeta suratul Hašr. Sve je to činio i radio redovno Rasulullah sallallahu alaihi sallam sa sabaha i sa akšama u ovo vrijeme. Mi sad imamo ovo predavanje sa akšama, ne možemo to sve stići, ostaće vremena poslije ko to praktikuje, a trebali bi svi praktikovati. Također učio je, kažem, još 10 ili 15 dova redovno pred akšam i sa sabaha. Od toga je 100 puta La ilaha illallah vahdehu la šarike leh lehul mulku lehul hamdu vehu ala kulli šein kadir. I onaj ko prouči 100 puta ujutru ovo, bit će mu oprošteno 100 grijeha, podignut za 100 deređa, bit će mu upisano 100 dobrih dijela i tog dana je sačuvan od šeitana. Sve do akšama. U akšam ili pred akšam ko prouči 100 puta La ilaha illallah vahdehu la šarike leh lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli šein kadir, ista mu je nagrada i bit će sačuvan od šeitana sve do sabaha. Znači, vidimo kako se to smjenjuje, shodno našem trudu dolazi i zaštita. Od toga je također 100 puta subhanallahi wa bihamdihi. Također velike riječi, jak zikr. Subhanallahi wa bihamdihi. A isto tako subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. Ovo je jedan od najvećih zikrova. Ovo su riječi od najvećih riječi koje čovjek može izgovoriti da bi se zaštitio i da bi se Allahu približio. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. Ovdje je i tesbih i ilhamd i tehlil i tekbir, sve je sadržano u ovim riječima. Također riječi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim, koje su riječi za koje je kazano koji, znači, progovori i izgovori jednom, zasadio je palmu u džennetu. On, znači, priprema svoj džennet, uređuje ga sa ovim riječima. Također riječi a'udhu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq, utječem se Allahovim savršenim riječima ili tražim zaštitu pomoću Allahovih savršenih riječi od zla koje je stvorio. Ovo je učio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kao zaštitu od džinskog svijeta, šetanskog svijeta prije objave sura Felak i Nas.
Zatim riječi Bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. U ime Allaha s čim imenom ne može nauditi ništa ni na nebesima ni na zemlji, a on je onaj koji sve čuje i koji sve zna. Pa vidite, kad izgovorite samo ove riječi, kolika je to snaga. Znači, nema tog šeitana, nema tog iblisa koji će udariti na insana posle ovih riječi. Ne može mu ništa. Ne može mu ništa. Čak i u ovom materijalnom, ljudskom, pojavnom svijetu, ovo su jako velike riječi. Desilo se u ratu kod nas u Bosni, da su dva ili tri čovjeka pokušala preći jednu distancu gdje je gađao snajper i bili su pogođeni. Zatim izašao čovjek, izgovorio Bismillahilladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. U ime Allaha s čim imenom ne može nauditi ništa na nebesima niti na zemlji, on je onaj koji čuje i koji zna. Zatim je krenuo i lagano je prošetao tuda. Ništa mu se nije desilo. A i njega je gađao snajper. Ništa mu se nije desilo. Znači, samo je naše koliko vjerujemo u ovo, koliko smo ubijeđeni, koliko hoćemo to u praksi doživjeti. To je, znači, što se tiče zikra, vidimo, znači, namaz svakodnevno, posebno obraćanje pažnje na ikindiju, vidimo zatim džemat, čuvanje džemata, rekao sam posebno sabah i jacija, vidimo zatim zikr koji bi obavljao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem redovno, a ona je, znači, ko klanja sabah, a zatim ostane zikriti dok sunce ne izađe, on je, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, upotpunio sevape hađa i umre, temamen, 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 tri puta je ponovio, potpuno, potpuno, potpuno. Upotpunio je sevape hađa i umre, ko ustane da klanja sabah i zikri dok sunce ne izađe. Potpuno, potpuno, potpuno. Prenosi se da bi Alija ibn Ebi Talib radijallahu anhu, naravno i drugi ashabi, ne bi se vraćali spavati sa sabaha, nego bi zikrili dok sunce ne izađe. Poslije, znači, imate slobodno. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi to vrijeme također provodio u zikru, a kada bi sunce odskočilo za jedno koplje, to je, znači, nekih 50-ak minuta od izlaska, govorio sam nešto o tome u prošlom predavanju, tada bi se već mogla klanjati na fila, tada se već može klanjati na fila, tada se može učiniti sećda tilavet, a to je sećda koja se nalazi na 15 mjesta u Kur'anu, kada se uči Kur'an i dođe se do mjesta kada se prouči ajet, on zahtjeva da se učini sećda. Sećda se također, ova tilavet, ne čini u ona četiri pokuđena vremena kada se klanja, nego se čini, znači, kada u ovom slučaju sunce izađe za jedno koplje, odskoči 50 minuta, tada se može i ta sećda učiniti. Zatim bi Rasulullah s.a.s. klanjao duhu namaz. Duha namaz je na fila. Ona se klanja od 2 do 8 rekata po nekim predanjima. Nekada bi je Rasulullah s.a.s. stalno klanjao, nekada bi izostavljao. Ovako se postupa sa nafilama. Duha namaz, salatu lejl, noćni namaz, tehitul mehđid, to nisu farzi, to su nafile. Čovjek ako ih obavi i klanja, ima nagradu. Ako ih propusti nekada, nije griješan, ali ne može od njih napraviti farz, jer to nisu farzi. Što znači, nekada to treba i propustiti. Također i kindijski suneti prije ikameta koji se uče prije farza, neki ih ne propuštaju ni za živu glavu, da ih Allah nagradi, ali to nisu farzi. I ako se nekad propusti, nije smak svijeta, ako se klanja, naravno, dobit će se nagrada, ali ne treba od nečega što nije farz praviti farz. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao duhu namaz, a nekada i ne bi klanjao. Također na fila redovno bi obavljao kijamu lejl ili noćni namaz. Noćni namaz, to je jedan veliki ibadet, naročito dova u noćnom namazu. U zadnjoj trećini noći pogotovo, kad je zadnja trećina noći, pitaju ljudi. Ako, znači, sad akšam počinje u 7:15, a sabah, odnosno zora, počinje otprilike oko 4:30 ujutru, nisam siguran u tom vremenu,
Izračunajte između to dvoje koliko ima vremena, koliko ima sati i podijelite na troje. Ona zadnja trećina, zadnjih 2 ili 3 sata otprilike, to je zadnja trećina noći. Svake noći do sudnjeg dana, inšala, u to vrijeme dešava se jedna fenomenalna stvar. Allah Đelešanu čini nuzul, kako se to kaže, ili se spušta na dunjalučko nebo, onako kako to njemu priliči, bima je lik, i onako kako to on hoće, kema ša, i kako on želi, kema jurid, spušta se na dunjalučko nebo i doziva svoje robove. Kaže, ima li neko da me sada pozove pa da mu se odazovem? I kaže, ima li neko da traži oprosta pa da mu sad oprostim? I kaže, ima li neko da mu nešto sad treba pa da me moli pa da mu dadnem? U to vrijeme, braćo i sestre, dova se ne odbija. Dova se ne odbija u zadnjoj trećini noći. Međutim, taj noćni namaz nije samo zadnja trećina noći, nego to može biti džemfu mine lejl, odnosno rupa noći. Namaz salatu fi džaufi lejl, kaže Rasul sallam. Namaz obavljen u dubini noći, u rupi noći. Wa nasu je nam, to je vrijeme kad ljudi spavaju. Tada isto se može klanjati noćni namaz. Neki učenjaci kažu da sve što se klanja iza 12, odnosno iza ponoći, jeste noćni namaz. Ako si klanjao vitr u džamiji, jer u stvari je vitr taj noćni namaz, ali klanjao si vitr u džamiji, to je krajnji zadnji namaz, ali imaš potrebu, hoćeš još da klanjaš, ti možeš u dubini noći ustati, uzeti abdest i klanjati 2 rekeata sa nijetom, 2 rekeata poslije abdesta, da ti to bude noćni namaz. Možeš uzeti abdest i klanjati 2 rekeata salatu hađe, namaz sa posebnom potrebom, sa željom da moliš Allaha Đelešanu. Još bolje je nekada ostaviti vitre pa ih klanjati u to vrijeme kući, ne znači u džamiji. Ovo je sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem bi sunnete na file najčešće je klanjao kući, a farze bi klanjao u džamiji. Naravno, njegove kuće ili sobe su bile odmah u džamiju i mogao je to, on je to određivao. Kod nas je promijenilo se, tako da ko može to učiniti, tako postupati, dobro je. Naravno, ne smeta klanjati sunnete u džamiji, ko što se radi, to nije nikakav problem i nagrada će biti potpuno upisana. I zato, ali moje, eto da vam pokušava malo proširiti vedike koliko to mogu uspjeti. Znači, na file koje bi praktikovao Rasulullah s.a.v. u toku dana i u toku noći, salatu duha, salatu lejl. To bi bilo što se tiče zikra, što se tiče na fila. Još jedna stvar i tu ću završiti za večera, znači ovo će predavanje biti u 2 dijela, možda i u 3, inšala. Znači svaki dan ili svakodnevno sa Rasulu, dan sa Allahovim poslanikom, sa veselem, odnosno svakodnevna praksa Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam po pitanju ibadeta, po pitanju Allahovog prava kod čovjeka. Spomenut ću još samo nešto, a to je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, stalno i uvijek bio pod abdestom. Pazio je na svoj abdest. Znači, ne uzima se abdest samo kad se hoće obaviti namaz, lučit Kur'an, na primjer. Treba mumin, pravi vjernik, koji je na putu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gledati da je stalno pod abdestom. Što ga izgubi na određeni način, da ga obnovi i da stalno bude pod abdestom. Kaže jedan učenjak, ne može se baviti naređivanjem dobra i odvraćanjem od zla, odnosno poslom naređivanja dobra i odvraćanja od zla, onaj ko ne vodi računa o svome abdestu. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je usnio Bilala radijallahu anhu u džennetu ispred sebe, pa mu kaže, o Bilale, čuo sam topot tvojih nanula u džennetu ispred sebe, čime si to postigo? Pa mu Bilal radijallahu anhu kaže, Allahu poslaniće, nikad nisam izgubio abdest, a da ga odmah nisam obnovio.
A najčešće bi poslije abdesta klanjao dva rekata. Pa ko kada izgubi abdest, obnovi ga, a zatim može dva rekata još klanjati na file. Ili ako ga izgubi pred farze, pa obnovi ga, pa klanja farze poslije toga, to još bolje. Znači, nikada nisam izgubio abdesta da ga nisam obnovio i klanjao dva rekata i nikada nisam proučio ezan, a da iza toga nisam klanjao dva rekata. Pa reče Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, to je to Bilale, time si me pretekao. Ovo je jedan od dokaza za bidatul hasene, za lijepu novotariju da ona postoji. Jer Bilal je u stvari uradio nešto što nije znao i nije vidio od Rasulullah sallallahu, tako reći po svome ištihadu, razmišljanju, a to mu je potvrdio Allahov poslanik sallallahu sallam. Nije rekao to je novotarija, nego mu je potvrdio kao nešto dobro, a uzvišen je Allah Đelešanu najbolje zna. Braćo moje sestre, mislim da je dovoljno za večeras. Nastavit ćemo inšallah, tražim samo još nekoliko minuta pažnje od vas. Onaj ko nije bio prošli put na predavanju, spomenut ću da izašla ova knjiga koja se zove 50 putokaza ka slasti imana i ljepoti upute. Ovo je moja 10. knjiga, evo spominjem je još jednom. Ova knjiga mi je naročito draga, ovo je plod nekog 15-godišnjeg, 20-godišnjeg mog rada. Ovdje ću kazati samo 4 stvari. Znači, ovo je knjiga koja će vas fascinirati, neće vas ostati nimalo ravnodušnim dok je budete čitali. Ovo je knjiga koja budi ponos i zaboravljeno dostojanstvo. Ona trasira put čiste vjere. Mi smo zaista danas u potrebi za čistom vjerom. Jer se islamska zajednica u globalu dobro pretvorila u sve drugo, samo ne u vjersku zajednicu. Političku, humanitarnu i tako dalje. Ljudi su u potrazi i u potrebi za čistom vjerom Muhammedovom sallallahu alejhi ve sellem. I uloga islamske zajednice prije svega treba biti ono što je činio i radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pozivati ljude Allahu Đelešanu, podučavati ih i tako upućivati na Allahov pravi put. I tako raditi za dobrobit svih ljudi. To je islam, to je islamska zajednica. I znači, put čiste vjere s kojim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i pokazuje put koji vodi ka džennetu Allahovu voljom. Još ću kazati jedan tekst kad pročitate iz ove knjige, ja vjerujem da je nećete ostaviti do kraja. Ova knjiga košta 600 dinara, 100 dinara od svake knjige ide za džemat u kojem se ona prodaje. Konkretno znači, ako se proda večeras 10, 1000 dinara ostaje ovom džematu, ako se proda jedna, ostaje 100 dinara. Onaj ko uzme 3 knjige, cijena je 500 dinara, a onaj ko uzme 5 i više, cijena je znači 450 dinara. Opet od svake ostaje po 100 dinara za džamiju. Ovdje sam dobio, odnosno za džematu, ovdje sam dobio nekoliko CD, ovo je projekat koji su radili hrli momci, da ih Allah nagradi, omladin ovog džemata, koja je zajedno sa mnom ili ja sam zajedno s njima, s vama ovdje, znači, pokrenuli ovaj projekat putem Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su dosadašnja predavanja koja su snimana video, prebačena su u audio format MP3, znači na ovom CD-u nalazi se, koliko mi je poznato, 17 ovih predavanja, odnosno 16 predavanja, jedna hudba koju sam držao ovdje skoro. Obavješću vas samo da ne ovaj petak, nego onaj tamo naredni ću inšala ponovo držati hudbu ovdje u vašem džematu. Eto da vas obavijestim i o tome. Znači, to su ta predavanja MP3 za kompjuter i za ove audio kastofone u autima najčešće koji se nalaze, koji imaju tu rezoluciju da imaju, da mogu više da podnesu. Ovo je hedija, koliko znam, za džemat ovdje. Znači, ko ovo nije do sada nabavio, evo, može da uzme, da se ovim koristi. Ko će da kupi knjigu, jedno se odmah iznad, znači, kad se izađe s ovih vrata, odmah desno tu stoje. Evo, Eco je tu, njemu možete dati pare, da ga Allah nagradi sve vas. Molim Allah da u Kabulu nam se smiluje, da nam oprosti i da naša dijela prate naše riječi, da naša dijela prati naše znanje. Amin, ya rabbal alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم ربنا تقبل منا ربنا يا الله انك انت السميع العليم انك السميع الدعاء انك لكل شيء قدير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.